Svjetski i austrijski mediji juče su izvijestili kako Austrija, recimo zbog eskalacije sukoba na Bliskom istoku i terorističkog napada u Briselu, koji se desio nedavno, podiže nivo upozorenja na opasnost od terorizma sa 3. na 4. stepen. Ministar unutrašnjih poslova Gerhard Karner rekao je da se upozorenje na opasnost od terorizma podiže na 2. najviši nivo. Ili, kako pišu tamošnji mediji, na narandžasti kod. Što znači, šta to zapravo znači za stanovnike nekoliko puta zvanično proglašenog za najbolji grad za život na svijetu, Beča. Jutros pitamo Mladena Filipovića, šefa predstavništva Republike Srpske u Austriji. Mladene, dobro vam jutro. Dobro jutro vama i svim gledaocima Radio Televizije Republike Srpske. Da, evo, kao što rekoh, Beč je grad koji je nekoliko puta zaredom proglašavan za najbolji grad za život na svijetu. Od juče naoružana vojska, policija na ulicama glavnog grada Austrije, i to sigurno nije slika na koju su Austrijanci, ali brojni drugi koji žive u tom gradu, navikli. Pa to je tačno. U suštini, na neki način se vraćaju scene još iz prošlosti, ne tako davne, kad je bio i teroristički napad u Beču, jednom gradu koji vrijedi za, evo, kao što ste rekli, najsigurnijem, sa najvišim standardima za život. Da, na ulici hodaju naoružani i vojska i specijalna policija. Spomenuto je, i to je sada činjenica, da je podignut nivo bezbjednosti u cijeloj Austriji, posebno u gradovima, i lokacije koje se odnose i na jevrijsku zajednicu. Sva dešavanja sad i u Izraelu i Srednjem istoku, Bliskom istoku, i uzimajući u obzir i migrantsku krizu koja na neki način na zadnja vrata opet se vraća u Evropu. Da, scene u Beču su manje više, gledajući na taj način, opet neobične, i gleda se sa brigom na to kako će se razvijati dalje situacija, posebno uzimajući obzir nedavni teroristički napad u Belgiji. Aha. I, kao što smo rekli, visoki bezbjednostni rizik u kontekstu na situaciju u Bliskom istoku, i u Beču živi veliki broj ljudi koji su jevrijske zajednice, i to vrijedi kao jedan otvoren grad. Međutim, evo, sad se pokazalo da to ne može biti uvijek tako, posebno uzimajući, evo, sad globalnu situaciju i bezbjednostnu situaciju, gdje su austrijske vlasti procijenile istu kao visokog rizika, i vjerujemo da će se to sad i nastaviti u sljedećih nekoliko dana. I da ćemo imati takve scene još uvijek na ulicama grada Beča. A nijedne vlasti ne potežu za ovakvom mjerom tek tako i slučajno. Pomenuli ste jevrejske institucije u Beču, koje će biti posebno pod nadzorom, evo, i vojske i policije. Oni su nedvosmisleno rekli da će tražiti pomoć vojske u tome. Da li oni možda imaju već određene najave ili određene sumnje da bi moglo doći do terorističkih napada upravo na jevrejsku zajednicu u glavnom gradu Austrije? Pa evo, uzimajući u obzir razvoj situacije koja se dešava u zadnjih nekoliko dana, kao što sam rekao, veliki broj ljudi porijekla sa Srednjeg istoka, i gledajući jevrijsku zajednicu koja je velika i prisutna ovdje u Beču, moram napomenuti da institucije i objekti jevrijski su konstantno pod nadzorom, generalno, i kad nije visok nivo bezbjednosti u Austriji, tako da, uzimajući obzir da je danas najavljen Savjet bezbjednosti Austrije na najvišem nivou, gdje će se održavati nekad tako danas tokom dana, to je najavljeno još juče u medijima, jučerašnji sastanak ministara unutrašnjih poslova Evropske unije, ukazuje na to da bezbjednosti sektor sigurno ima informacije, i ukazuje na to da ne bi se podizao nivo bezbjednosti bez nekog konkretnog razloga, a to isto tako i ukazuje same promjene na graničnim prijelazima i uvođenje kontrola. Tako da cijela situacija doprinosi tome da bezbjednosne procjene sigurno su konkretne,
I naravno da državni organi neće ulaziti u nikakav rizik da dovode to u pitanje, posebno u kontekstu evo sad i predstojećih praznika i vi znate u Beču to kad je pred božićni bazari i pijace, tako da sigurno ne bi se ulazilo u ovakvu bezbjednostnu, rizičnu i procjenu bez toga da nisu informacije i bezbjednostni sektor na to ukazivao i da imaju konkretne i relevantne mogućnosti i napada i prijetnje. Jasno. Austrija je i ranije uvela granične kontrole, pogotovo na granici prema Slovačkoj, prema Mađarskoj. Evo, od juče najava i Slovenija i Austrija i tako dalje ponovo uvode granične kontrole. Sad, naravno, naši ljudi se pitaju da li će moći da putuju, vraća se Schengen i tako dalje. Međutim, značajno je reći da ovo nije ukidanje Schengena. Je li tako? To je tačno, da. Možda to kroz medije drugačije se formuliše i možda se pogrešno može procijeniti, ali ne, nije to suspenzija, takozvana suspenzija Schengena. Posebno naši ljudi koji planiraju putovanja može se slobodno putovati. Naravno, uz uslove kao koji inako vrijede uz lična dokumenta, pasoš, važeću vizu i ulaz, mogućnost ulaska u Europsku uniju. I naravno, treba prilagoditi svoja putovanja sad tome da će biti čekanja eventualno duža na graničnim prijelazima, posebno uzimajući u obzir Hrvatska, Slovenija i dalje Slovenija, Austrija, gdje će biti pasoške kontrole. Tako da još jednom ističemo da nema ograničenja u smislu putovanja, samo je to treba uzeti u obzir da će biti granične kontrole prisutne sada na svim graničnim prijelazima prema Europskoj uniji. Je li bilo, ovih dana je to recimo u mnogim zemljama zapadne Evrope pa i svijeta, je li bilo u Beču propalestinskih ili proizraelskih protesta? Oni su bili onako poprilično indikativni ovih dana da će doći do nekih eventualnih problema. Pa u Beču jeste, bilo je i jednih i drugih, podrška Izraelu, podrška Palestini i generalno u nekom tom, ajde rećemo, bezbjednostnom, prošli su mirno, ali naravno u političkom kontekstu i generalno u Austriji vlada mišljenje da i po podrška Izraelu je istaknuta vlada Republike Austrije i parlament austrijski je označio izraelskom zastavu direktnu podršku Izraelu i situaciju u Srednjem istoku, a protesti, to je podrška Palestini, ti protesti su bili u dva navrata već i u Beču, ali nije bilo nekih incidenata, niti je bilo provokacija iz jedne i s druge strane, tako da u tom smislu je prošlo mirno i dostojanstveno. Na svu sreću. Mladene, mnogo vam hvala što ste se uključili ponovo u jutarnji program Televizije Republike Srpske da nam ovako iz prve ruke kažete te informacije i ono što je najbitnije za naše građane koji se pitaju, dakle možete putovati, ali računajte na to da ćete na svim granicama, bez obzira što se radi o Evropskoj uniji, do Austrije imati granične kontrole, morat ćete pokazati svoje dokumente. Hvala vam mnogo još jednom.